Kandidat SNSD-a, DNS-a i SP-a za načelnika opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić rekao je da ovaj blok ima konkretan plan za razvoj ove opštine. Reljić kaže da će biti uvedeni novi standardi, drugačiji od onih starih koji su bili primjenjivani ranijim sistemom. Zapošljavanje mladih ljudi prioritetan je cilj političkog bloka koji zastupa kandidata SNSD-a, DNS-a i SP-a u Kozarskoj Dubici Radenka Reljića. Fokus će biti na privlačenju investicija i podršci domaćoj privredi. U skladu sa tehničkim mogućnostima, u skladu sa finansijskim mogućnostima i naravno koriste se moguće privilegije koje ćemo imati u konekciji sa vladom Republike Srpske i naravno znači iz inostranih izvora prvenstveno koje se odnose na IPA fondove. Reljić kaže da opozicioni kandidat u toj opštini Branko Barać iz Pasa nema podršku NDP-a, ali ni potpunu podršku lokalnog SDS-a jer kandidaturu sadašnjeg načelnika Mile Zlojutra nije podržao vrh stranke, čime SDS kaže sve više gubi podršku u toj opštini. Na takav način su ljudi u SDS-u prilično razočarani i frustrirani, znači i postoji veliki broj ljudi koji su prišli meni ovih dana i rekli da su i dalje u SDS-u, međutim da će konkretno podršku dati u ovom slučaju u ovom našem političkom bloku. Racionalizacija radnika u opštinskoj administraciji jedan je od ciljeva. Rješenje je odlazak kadrova u penziju, a ne otpuštanje kao što to planira druga politička opcija, ističe Reljić.